Ovo je prilika da se prvenstveno sjetimo svih naših poginulih saboraca, ali i podviga koje smo činili zajedno stvarajući Republiku Srpsku. To mora ostati u amanet generacijama koje dolaze, da to čuvaju i otrgnu od zaborava. Istakao je Janko Šešlija, predsjednik Udruženja boraca Beli Vukovi. To je dan kada smo nekad u ratu imali jednu tešku zimu na plećima i kako smo je uspješno iznijeli, tad nam je komadant Vlado Lizdijek dodijelio ime Beli Vukovi, a to se dešavalo negde u ovo vrijeme oko početka februara, sredine februara, tako da smo maltene na Sveti Trifun i dobili ime Beli Vukovi. Šta reći o toj našoj borbi? Maltene, to se sve dobro zna i mi uvijek imamo i tradiciju i da jedan dio prenesemo na mlađe generacije, a ujedno da se i zahvaljujemo na ovaj dan i da pomenemo naše poginule borce i saborce iz naše jedinice i ostalih jedinica koji su dali život za ovo dana što imamo, a to je Republika Srpska. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da je saradnja lokalne vlasti sa svim boračkim udruženjima na zavidnom nivou i da je obaveza i odgovornost opštine da pomaže koliko može sve one koji su dali doprinos u stvaranju Republike Srpske. Svake godine na ovaj dan imamo, da kažemo, priliku da se sjetimo te elitne jedinice, a to je naša ujedno i obaveza, jer njegujući uspomenu i poštujući ovaj dan i tu jedinicu, mi poštujemo praktično i svoju tradiciju i način na koji smo došli do ove države, odnosno Republike Srpske. Sretan sam da imam danas priliku da prisustvujem ovoj slavi. Želim da pozdravim sve žive pripadnike ove jedinice i naravno da odamo pomen poginulim za otadžbinu. U ime predsjednika Republike Srpske na centralno spomen obilježje borcima poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu u Palama i spomen obilježje komandantu specijalne jedinice Beli Vukovi Srđanu Kneževiću, vijence je položio Boško Tomić. Vijence su položili predstavnici grada Istočno Sarajevo, opštine Pale, udruženja Beli Vukovi, opštinske boračke organizacije i motokluba Noćni Vukovi.